U zanimljivoj i neizvjesnoj utakmici dva najbolja tima na turniru pobedu je odneo Fokus. U regularnom toku susreta igrali su nerešeno 1-1, ali su penali odlučili, rezultat bio 5-4 za Fokus. Prognoze fudbalskih znalaca obistinile su se i u borbi za treće mesto, jer je i u toj utakmici između ekipa Nesal i Rastko također presudilo bolje izvođenje penala. Posle 4-4 u regularnom delu sa 6-5 slavio je Nesal. Turin je protekao u najboljem redu, organizaciju da pohvalim, sve da pohvalim publiku. Finale ko finale, nerešeno je bilo, srećni ipak pobedio. Ja mislim da smo možda i zaslužili kroz ceo ovaj turnir. Za najboljeg igrača turnira proglašen je Aleksandar Stošić iz pobedničkog tima. Najbolji strelac je Miloš Trajković iz ekipe Dona Line, a najbolji čuvar mreže je Milan Nikolić. Ekipa Nesal nagrađena je i za fair play, a izabrana je i idealna petorka. Korektna utakmica u finalu, turnir lepo organizovan, tako da sve je prošlo najboljem redu i mislim da smo zasluženo dobili ovo finale. Pod pokroviteljstvom grada, organizatori Sportski savez i Sportska hala podelili su novčane nagrade u iznosu od 290.000 dinara za 4 prvoplasirana tima. Kao i ranijih godina, posećenost turnira bila je na zavidnom nivou. Izostao je malo veći odziv ekipa, ali organizatori već za idući turnir pripremaju nova iznenađenja. Ono što je sigurno, turnir se ustalio, postao prepoznatljiv i iz godine u godinu bolja je i sama organizacija kao i kvalitet fudbala.